Super! Evo nekoliko fascinantnih činjenica o ljudskim očima. Jedini organ složeniji od oka je mozak. Oko može razlikovati otprilike 10 milijuna različitih boja. Nemoguće je kihnuti s otvorenim očima. Omatofobija je strah od očiju. 80% svih informacija dolazi kroz oči. Oko može prepoznati plamen svijeće udaljen 1700 metara. Šarenica ima 256 jedinstvenih karakteristika. Otisak prsta ima samo 40. Heterokromija je medicinski pojam za dva oka različite boje kod iste osobe. Vidljiva je samo 1/6 očne jabučice. Oči su sastavljene od šipki i stožaca. Šipke vam omogućuju da vidite oblike, dok su stožci odgovorni za prepoznavanje boja. Prosječan čovjek trepne 12 puta u minuti. Vjerojatno ste upravo trepnuli. Rožnica morskih pasa gotovo je identična ljudskoj rožnici, a koristila se u operaciji ljudskog oka. Vaše oko je najbrži kontrakcijski mišić u tijelu, koji se sažima u manje od 1/100 sekunde. Optički živac sadrži više od 1 000 000 živčanih stanica. Super!